Skupština grada dala je saglasnost danas na plan razvoja industrijske zone Stefil za period od 2016. do 2019. godine. Pored uređenja postojećeg prostora u kome više nema slobodnih parcela, grad je pripremio i strategiju proširenja za još 20 hektara. Odbornici Skupštine grada na današnjoj sednici usvojili su programe rada Matične biblioteke Ljubomirne Nadović, Kulturno-umetničkog društva Abrašević, Centra za kulturu, Internacionalnog umetničkog studija Radovan Trnavac Mića, Zavoda za zaštitu spomenika, Istorijskog arhiva Moderne galerije, ali i Doma zdravlja, Apotekarske ustanove i Centra za socijalni rad. Data je saglasnost na izveštaju o izvršenju godišnjeg plana rada predškolske ustanove Milica Nožica, a data je saglasnost i na program rada za ovu godinu. Odbornici su doneli odluku i da se uspostavi institucija zaštitnika građana. Sa 20 miliona dinara finansiraće se rekonstrukcija nekadašnje zgrade Radio Valjeva, a odbornici su prihvatili i predlog da se za dug preduzeća Sloga preuzme objekat stare železničke stanice. Skupština grada danas imenovala i vršioce dužnosti direktora pet javnih preduzeća, čiji je osnivač grad. Za vršioce dužnosti direktora javnog preduzeća Kolubara imenovan je Dragan Živanović, dosadašnji tehnički direktor vodovoda. Đorđe Milanović, koji je bio na čelu Vidraka, postavljen je za vršioce dužnosti direktora vodovoda. Vršilac dužnosti direktora gradske toplane sada je Zoran Stepanović, a u javno-komunalnom preduzeću Vidrak na mesto vršioca dužnosti imenovana je Slađana Marković. Umesto Dragice Čankovića, završioca dužnosti direktora turističke organizacije Valjevo, imenovana je politikolog Ana Marković. Na čelu gradske direkcije odlukom odbornika biće Zoran Trifunović.